Dobar dan, gledate Prvi dnevnik. Evo šta izdvajam. Bosna i Hercegovina postala važan faktor političke međunarodne scene, izjavio je povodom 100 dana mandata ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio smanjenje broja i do 90% legalno izdatog oružja. 61.500 maraka odobrena za realizaciju projekata putem omladinske banke Tešanj. Povodom 100 dana mandata, ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković predstavio je rezultate rada tog ministarstva u ovom periodu. Bosna i Hercegovina je postala važan faktor političke međunarodne scene, poručio je Konaković. Važnu ulogu u tome imali su brojni sastanci i nove prilike za BiH od zemalja regiona, Evrope i svijeta. U 100 dana mandata Vijeće ministara BiH održalo je 15 sjednica i usvojilo više od 400 dokumenata koji su godinama bili na čekanju, kazao je Konaković. Najvažnija stvar koju smo učinili, a koju smo najavili, mogu reći brže smo ju učinili nego što smo se nadali, jeste da smo Bosnu i Hercegovinu vratili u fokus političke međunarodne scene, da je Bosna i Hercegovina ponovno važan faktor, sudionik, čimbenik na važnim destinacijama gdje se donose krucijalne odluke o svjetskom, evropskom, ali i poretku unutar same Bosne i Hercegovine. Imali smo ozbiljne bilateralne sastanke na kojima govorimo o odnosima zemalja, učvršćujemo, otvaramo nova poglavlja, otvaramo nove prilike, pogotovo za našu privredu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić poručio je da neće potpisati izgradnju istočne i južne interkonekcije bez usvajanja državnog zakona o gasu. Komšić je gostujući na Hayat televiziji kazao da južna interkonekcija ne bi bila problem da BH Gas nosi taj posao, kao i to da je HDZ napravio u jednom kantonu preduzeće da preuzme taj posao od BH Gasa bez zakonskog uporišta. Ukoliko Milorad Dodik ne da glas za zakon o gasu, bez toga na predsjedništvu neće biti ni njegovog glasa za interkonekciju, naglasivši da je to njegov kategoričan stav. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je poslije dva masovna ubistva u zemlji smanjenje broja i do 90% legalno izdatog oružja i naglasio da od danas vrijedi jednomjesečni poziv MUP-a građanima da bez posljedica predaju nelegalno oružje i municiju. U svim školama u Srbiji od danas će biti prisutni policijski službenici i to sve do kraja nastave koji će preventivno djelovati. Od jutro se pojačano prisustvo policajaca u svih 1800 škola u Srbiji kao jedna od sigurnosnih mjera nakon masovnog ubistva u Beogradskoj osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, u kojoj je u srijedu 13-godišnji učenik očevim pištoljem ubio 8 školskih kolega i zaštitara, a ranio 6 učenika i nastavnicu. Prisustvo policajaca u školama bit će u vrijeme početka i završetka nastave, prije svega preventivno da bi ulili učenicima i roditeljima osjećaj sigurnosti, ali i prikupili informacije i poduzeli mjere, objavljeno iz MUP-a Srbije. Najavljuju angažovanje dodatnih 1200 policajaca, što će osigurati da svaka škola ima policijsku službenika koji će brinuti o sigurnosti učenika i zaposlenih. Nakon tragedije u školi na Vračaru, a potom i krvavog pohoda 21-godišnjih mladića u nekoliko sela kod Smedereva i Mladenovca, u kojima je ukupno ubijeno 17 osoba, među kojima najviše djece, srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić rekao je da će država donijeti veoma oštre mjere koje suštinski mijenjaju društvo. Ogromna tuga i nešto što osjećaju, razume se, pre svega porodice, ali i svi ostali u našoj zemlji. Naše je da iz te velike tragedije izađemo ujedinjeno i da pokušamo da neke probleme rešimo na nešto drugačiji način. Vučić je podsjetio da je građanima pružena prilika da u narednih mjesec dana sami predaju nelegalno oružje bez posljedica, nakon čega će se suočiti sa strogim kaznama. Mi ćemo ići na drastično 90%-tno smanjenje legalnog oružja. Pre svega kratkih cevi. To se ne tiče lovaca, to je drugačija priča. To se tiče kratkih cevi koje se najčešće koriste i u izvršenju likvidacije.
U Srbiji je prema podacima Nacionalne asocijacije za oružje u privatnom posjedu više od 900.000 komada raznog naoružanja, od pištolja do lovačkog oružja, objavili su ranije mediji nakon tragične pucnjave u školi. Rusija je pokrenula seriju napada dronovima i projektilima te zračnih udara na Kijev i druge ukrajinske gradove, rekli su zvaničnici, dok se Moskva priprema za proslavu Dana pobjede nad nacističkom Njemačkom 1945. Regije Harkova, Hersona, Mikolajeva i Odese pretrpjele su 16 napada projektilima uz 61 zračni napad i 52 raketiranja ukrajinskih položaja i naseljenih područja, saopćile su ukrajinske oružane snage. Kako navode, njihova protuzračna odbrana je uništila 35 dronova. U crnomorskom gradu Odesi zapaljeno je skladište hrane. Prošla je 31 godina od teškog zločina nad Bošnjacima Srebrenice. 8. maja 1992. godine u centru Srebrenice vojnici Vojske Republike Srpske zapalili su 27 kuća u kojima je izgorjelo 12 osoba, a još 18 ih je ubijeno u centru grada. Istog dana ubijeno je i 30 bošnjačkih civila u okolnim srebreničkim selima. Za ove zločine još niko nije odgovarao, niti je pokrenut istražni postupak. Obilježavanje je počelo u 12 sati manifestacijom ispred kulturnog centra, polaganjem cvijeća ispred Bijele džamije u centru Srebrenice. Osim toga, jučer su počele i pripreme za Marš mira, najmasovniju aktivnost koja se održava u sklopu obilježavanja godišnjice genocida u Srebrenici. Ove godine financijsku podršku za realizaciju 25 projekata putem Omladinske banke u Tešnju zatražilo isto toliko neformalnih grupa mladih. Odobren je 21 projekat i jedan mikrobiznis, ukupne vrijednosti 61.500 maraka. Sredstva su uz općinu osigurale putem donatora, neformalne grupe mladih i Fondacija Mozaik. Ove će godine 21 neformalna grupa mladih putem Omladinske banke realizirati isto toliko projekata. Cilj je da se dodatno osnaži aktivizam i poduzetništvo među mladima. Među projektima su i oni koji se realiziraju u okviru aktivnosti lokalnog Crvenog križa, ali i oni u sportu, konkretno u ženskom rukometu. Tako da smo mi kroz ovaj projekat pokrenuli da se riješi prostorija za mladi Crvenog križa. Da je rukomet grub sport, da je to muški sport, da nije za djevojke i djevojčice, da trebaju odabrati neki lakši sport. I došli smo na ideju da pokrenemo projekat, to jest osnaživanje djevojčica. Uz projekte neformalnih grupa mladih ove će godine biti podržan i jedan mikrobiznis, ali i projekti za djecu sa smetnjama u razvoju. Međutim, ove godine posebno mi je drago što imamo recimo jedan projekat koji će podržati oprimanje senzorne sobe u osnovnoj školi Medakovo, koji će također da pomogne djeci sa poteškoćama u učenju i razvoju. U proteklih 16 godina, koliko traje saradnja općine Tešan i Fondacije Mozaik, realizirano je 159 projekata mladih vrijednih 529.000 maraka. Iako smo u nekim fazama možda bili skeptični ipak da mladi ljudi nisu aktivni, da ne žele da kaže da se aktiviraju, ova slika iz ove sale pokazuje suprotno. Program Omladinske banke vode i upravljaju mladi ljudi uzrasta od 17 do 35 godina. Da se uspješna saradnja općine Tešan i Fondacije Mozaik nastavlja, potvrđuje i potpisivanje memoranduma o saradnji i u naredne 4 godine. Udruženje poslovnih žena u Bosni i Hercegovini 9. put organizuje Dane poduzetništva žena, koji će biti održan od 8. do 12. maja na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu i u hotelu Terme na Iliđi. Fokus će biti na povezivanju regionalnih i BH poduzetnica, ali i onih iz dijaspore koje mogu unaprijediti zajedničke odnose i omogućiti bolji plasman domaćih proizvoda na inozemno tržište. Za kraj dnevnika, prognoza vremena. Jutros je u Bosni pretežno oblačno. Kiša je registrovana na sjeveru i sjeveroistoku Bosne. U Hercegovini i jugozapadu Bosne je mala do umjerena oblaka. Najniža temperatura u 8 sati izmjerena je na Bjelašnici 6, a najviša u Neumu 17 stepeni. Danas u Bosni pretežno oblačno vrijeme, a više sunčanog vremena u Hercegovini. Prolazni pljuskovi i slaba grmljavina se očekuju širom zemlje. Najviša dnevna temperatura zraka od 14 do 20, na jugu zemlje do 27 stepeni Celzijevih.
U dnevniku toliko. Novi pregled aktualnosti donosimo vam u 15 sati. Doviđenja.